Nakon otkrića skeleta prilikom rekonstrukcije gradskog trga u Bijelom polju prije mjesec, arheolozi Polimskog muzeja otkrili su danas ostatke još dvije mlađe osobe sahranjene u tom dijelu. Na osnovu ploča za koje se pretpostavlja da su bila grobna obilježja, utvrđeno je da se radi o nekadašnjem muslimanskom groblju. Nesumnjivo je da se radi o pripadnicima islamske vjeroispovijesti koji su bili sahranjeni u toj nekropoli, što jasno ukazuje orijentacija skeleta. Znači, glava se nalazi na jugozapadu, noge na severoistoku, ruke su postavljene pored tijela. Uz pomoć mašina komunalnog preduzeća i vodovoda skinut je gornji sloj asfalta u dužini od 30 metara, a zatim su radovi prekinuti. Već sada možemo da pretpostavimo da u ovoj dužini od 30 metara bit će bar 20 grobova. Ne možemo ih vaditi ad hoc kako bilo, nego na osnovu zakona o sprovođenju zaštitnih arheoloških istraživanja, dužni smo da obezbedimo adekvatnu dokumentaciju. Znači da se vode grobni kartoni, da se skeleti u potpunosti otkriju, fotografišu i potom sahrane adekvatno i dostojanstveno kod gradske gasarhane u Bijelom polju. Izvještaj sa preporukom o obustavljanju radova upućen je tokom dana Ministarstvu kulture koje bi trebalo da odobri novac, dodijeli specijalizovani tim za dalja istraživanja i što hitnije izabere izvođača radova sa licencom i iskustvom prilikom istraživanja. Isto traže i u islamskoj zajednici u Bijelom polju. Vjeruju i da će biti pravedno obeštećeni zbog oduzimanja prostora na kome se, kako kažu, nalazilo groblje i džamija koje su prema historijskim podacima porušeni prilikom bombardovanja savezničkih snaga u Drugom svjetskom ratu, kada je stradalo oko 150 civila. Nama nije cilj da zbog naših potreba građani Bijelog polja trpe, da grad ostane u jednoj fazi nedovršenih radova. To je zajednička naša, odnosno naše ogledalo naše zajedničke kulture, i u tom pravcu smo i pristali da se radovi nastave uz čvrste garancije da će ono na čemu insistiramo biti realizovano. Za uklanjanje skeleta iz centra Bijelog polja bit će potrebno 2 sedmice. Za to vrijeme posao rekonstrukcije trga će mirovati.